ekipu Crvene da nastupaju. Lukas Pasović, Đorđe Radišić, Đorđe Ribić, Filipović Vuk, Veljko Gotić, Darko Čeliković, Stefan Nikolić, Boris. Bravo! Dođi Vuče na meka! Ajde ti, Roki, to lopi. Stavi rizu. Šta to da? Ajde, ajde, igra. Evo ti ga tamo čivi. Danesi! Daj, zavu! Daj, vrati čelik drugu stativu! Gdje su li moji? Ajde, Đorđe, hoćeš li, dete! Samo se okreće sve kontra od gola, dete, ti braniš gol stalo! Ajde, Ciro, dete! Priđi, Rale! Daj, dupli, stalo! Dupli! Neško, Neško! Thank you.
upravitelj BN televizija i radio televizija Republike Srpske, Info 24 Višegrad, 058.ba. Medalja i pekara. Ja vas molim da primijete
se pripremimo za dodjelu. Klub Radnički Novo Gorište, fudbalski klub Kolina Usti Kolina, fudbalski klub Glasina Sokolac, fudbalski klub Crvena Zvezda, fudbalski klub Mladost Trogačica, fudbalski klub Gorožde Gorožde, fudbalski klub Olimp Pale, fudbalski klub Sutjeska Foča i naravno škola fudbala Bambi Višegrad. Generalni sponzor turnira opština Višegrad. Sponzori koji su pomogli turnir su Metal Logistik, Adria Višegrad, Novak Savić i javna ustanova Drina Višegrad. Medijski sponzori BN Televizija, Radio Televizija Republike Srpske, Info 24058.2. Realizaciju turnira pomogli košarkaški klub Varda i Pejović Srđan. Ja vas molim da krenemo sa proglašenjem danas najboljih. Molim jedan aplauz za osvojeno treće mjesto, to je Bambi Soko Višegrad. Još jedna bronza u gradu Višegradu, još jedan ponos Višegrada. Thank you.
nešto se tu vidim. A znaš kako, za treće mjesto se radi i za drugo mjesto. Još jednom veliko hvala opštini Višegrad i našem načelniku Slaviši Miškoviću.